Sponzor hronike Euro 2016 Lucijana DOO Lukavac. Magistralni put BB Lukavac. Sigurnost i povjerenje. 035 541 202. Dobar dan, poželit ću našem gostu Ademiru Smajloviću, bivšem fudbaleru Slobode. Ademire, dobar dan. Dobar dan, pozdrav vama i vašim slušalcima. Evo, juče je kompletirano prvo kolo na Evropskom fudbalskom prvenstvu u Francuskoj. U 12 utakmica, samo jedan nerešen rezultat, pa je nekakva ocjena do sadašnjeg toka takmičenja. Koliko ste zadovoljni lično? Pa, lično ja sam, da kažem, zadovoljan. Meni se to na nekakav način sviđa. Svi znamo, to još iz prijašnje prakse, prve utakmice, one su najteže. Znači, najteže te turnirska takmičenja, evropska, svjetska, prvenstva, olimpijske igre i tako. Znači, te prve utakmice, one su po prirodi najteže i svako ulazi u tu prvu utakmicu da ne izgubi. Kada? Da se ne bi izgubilo samopouzdanje odmah na početku, tako da je jako bitno tu prvu utakmicu ne izgubiti. Ima tu sad još računica nekih, ako je neki slabiji protivnik, neko računa 3 boda ovdje, 3 boda da bi se ta ekipa trebala pobijediti ili ne. No sve u svemu, ovo prvo kolo, znači ovaj prvi krug pokazao, biće velika bitka, biće velike vatre. Da. Koje su to reprezentacije koje su najviše pokazale? Po meni ono što sam ja, znači to je moje lično mišljenje, znači ono što sam ja vidio, Njemačka, reprezentacija Njemačke, Italija, Hrvatska, naši susjedi, jel, i Italija. Italija me, pa da, mogu reći i po najveći utisak. Da su najviše i pružili u prvom kolu. Pa po meni su, lično meni su ostavili po najveći utisak. Italija. Da, da. I tu su još ove 3 reprezentacije koje sam nabrojao. A one koji, da tako kažem, da su razočarale? Pa mene lično, recimo, Engleska reprezentacija uvijek na ovim takmičenjima razočara. Evo i sad igrali su 1-1 utakmicu. Po meni oni već, ja mislim, 3 svjetska prvenstva, 3 evropska prvenstva, još od doba, ne znam ja, Ryana Giggsa, Steve'a Gerrarda, Wayne'a Rooney'a i tako ti igrače, uvijek su po meni imali najjača imena, najjači sastav, ali čitao sam to po novinama, kult reprezentacije kod njih nije jak. Valjda je to. Evo sad na ovom Evropskom prvenstvu Francusko dobili su trenutno najjaču reprezentaciju možda u posljednjih nekoliko godina, ali evo na startu nisu se baš najbolje pokazali. Pa zato vam kažem, znači oni su meni uvijek bili favoriti kad gledamo igrački. Kad gledamo igračke, oni su meni uvijek bili ponajbolja imena, najjača imena imaju. Međutim, to ne pokažu na terenu. Da. Evo, sam si kazao da te pozitivno iznenadila Hrvatska. Naši susjedi su jedina reprezentacija sa prostora bivše Jugoslavije u prvom kolu. Pružili su zaista odličnu igru protiv Turske. Jeste, i to me posebno raduje. To su naši susjedi. Normalno, ja i navijam za njih. Da. Ja i navijam za njih. Mnogi od njih su lično i moji prijatelji, da jako dobro su odigrali, jako dobro su počeli. Vrlo osmišljeno, vrlo disciplinovano, imaju dobru reprezentaciju i ja se nadam da će dogurat daleko. Evo, vidjeli smo svi 24 reprezentacije, ostaje ipak žal što na ovom Evropskom prvenstvu nema naše reprezentacije. Pa da. To je veliki žal, svi žalimo zbog toga, pogotovo što sad 24 reprezentacije prvi put imaju i eto, nažalost, mi se nismo kvalifikovali. No međutim, moje lično mišljenje, mi smo u toj majstorici sa Irskom,
gdje smo igrali tamo, nismo pružili, jednostavno to je sreća, nije bila na našoj strani, no nadamo se da ćemo dalje se plasirati. Svakako, već na jesen su kvalifikacije za svjetsko prvenstvo, pružena se prilika da budemo prvi ili drugi u grupi i da ponovo odemo na svjetski šampionat. Pa jeste, evo sad i ovo, imali smo taj turnir u Japanu gdje smo osvojili prvo mjesto i po meni to je jako dobro što je išla jedna neka druga selekcija, znači malo mlađa, koja će se malo više dokazati. Ovi ostali, recimo Džeko Pjanić i ovi, digla se tu neka pompa, po meni njih ne treba puno provjeravati, oni su provjereni igrači. Da vidimo ko to još može, tako da su ovi mlađi zapeli, pokazali i sad će biti konkurencija jača i veća, tako da će selektoru Baždareviću biti lakše, da. Lakše, imat će više igrača na za izbor. Da.